Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo četvorougao. Prvi zadatak, visina romba ABCD povučena iz temena D obrazuje sa stranicom AD ugao od 20 stepeni 15 minuta. Odredi unutrašnje uglove tog romba. Nacrtat ćemo prvo skicu, dakle crtamo romb. Što se tiče romba, znamo da ima sve stranice jednake i znamo da su mu naspravni uglovi jednaki. Dakle, u zadatku kaže da visina romba A, B, C, D povučena iz temena D, visina uvek ide pod pravim uglom, tako da ovde imamo 90 stepeni, dakle ovo je visina H. Dakle, obrazuje sa stranicom AD, to bi morao da bude ovaj ugao ovde, 20 stepeni i 15 minuta. Treba da odredimo unutrašnje uglove ovog romba. Ugao oko temena A ću obeležiti sa alfa. Ovdje ćemo imati betu, ovdje imamo gamu i sve ovo bi bila delta. Dakle, ono što još znamo za romb jeste da su naspravni uglovi jednaki, pa je alfa jednako gama i beta je jednako delta. Posmatrat ćemo prvo ovaj trougao koji smo dobili kada smo povukli visinu. Dakle, imamo pravougli trougao i u njemu imamo dva poznata ugla. Treba da pronađemo treći ugao, odnosno to je ovaj ugao ovde, alfa. S obzirom da znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni, imat ćemo da je alfa plus, dakle, imamo ugao 90 stepeni i imamo treći ugao koji iznosi 20 stepeni i 15 minuta, dakle, sve to zajedno iznosi 180 stepeni. Pa ćemo imati da je alfa plus 90 stepeni plus 20 stepeni, to je 110 stepeni i 15 minuta, jednako 180 stepeni. Pa će alfa biti jednako, dakle ovo je jednačina, nepoznat je sabirak, dobijamo ga kad od zbira, odnosno u ovom slučaju od 180, oduzmemo poznati sabirak, odnosno 110 stepeni i 15 minuta. Da bismo mogli da oduzmemo, pošto u ovom drugom imamo minute, onda ćemo i ovaj prvi malo da preuredimo, pa umjesto 180 pisat ćemo 179 stepeni i ovaj jedan stepen koji sam uzela od 180 ću pretvoriti u minute. Dakle, 60 minuta minus 110 stepeni i 15 minuta. Pa će alfa biti jednako, 60 minus 15 je 45, a 179 minus 110 je 69 stepeni. Dakle, odredili smo koliko je alfa, s obzirom da je alfa isto što i gama, dakle i gama će biti jednako 69 stepeni, 45 minuta. I treba da odredimo betu i deltu. Ono što nam je još poznato za romb jeste da susedi daju 180 stepeni, pa tako imamo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Samim tim imat ćemo da je, s obzirom da je alfa 69 stepeni 45 minuta, beta će biti jednako, dakle 180 stepeni minus 69 stepeni i 45 minuta. Pošto smo malo pre već imali to neko oduzimanje, dakle mi smo od 180 oduzimali 110 stepeni 15 minuta i dobili 69,45, znači da će beta biti u stvari 110 stepeni i 15 minuta. Pošto je beta toliko, onda će i delta biti isto toliko. I ovim smo rešili ovaj prvi zadatak. Dakle, da bi rešili ovaj zadatak, trebaju vam neke ove osnovne formule iz paralelograma. Dakle, morate da znate da su naspravni uglovi jednaki i da svi susedi, dakle zbir svih suseda daje po 180 stepeni.
Idemo na drugi zadatak. Dijagonale pravougaonika ABCD obrazuju ugao od 76 stepeni. Odredi uglove koje obrazuje dijagonala AC sa stranicama pravougaonika. Opet crtamo skicu. Dakle, u pitanju je pravougaonik. Za pravougaonik znamo da ima 4 ugla od po 90 stepeni. Dakle, dijagonale su mu jednake i polove se. Dakle, ovdje ćemo imati A, B, C, D. I ono što kažu jeste da dijagonale pravougaonika obrazuju ugao od 76 stepeni. S obzirom da je ovaj ugao ovdje tup, dakle 76 stepeni će biti ovaj ugao ovdje. Odredi uglove koje obrazuje dijagonala AC sa stranicama pravougaonika. Dakle, ona obrazuje ovaj ugao ovdje koji ću obeležiti sa x i obrazuje ovaj ugao ovdje koji mogu da obeležim recimo sa y. Pošto su ova dva ugla jednaka, dakle i ovo će biti x, a ovo će biti y. Dakle, obeležila sam ih sa x i y i tako ćemo ih i rešavati. Pošto znamo da se dijagonale polove, onda imamo da su ove dve stranice jednake. Pa kad pogledam ovaj ovdje trougao, on je u stvari jednakokraki trougao. Tako da će i ovaj ugao ovdje biti y. Za jednakokraki trougao znamo dakle, da su mu dva ugla jednaka, a pošto imamo treći ugao, imat ćemo da je 2y plus 76 jednako 180 stepeni. Pa je 2y jednako 180 stepeni minus 76 stepeni, pa je 2y jednako, dakle ovo kad oduzmemo to je u stvari 104 stepeni, pa će y samo biti 104 stepeni podeljeno sa 2, odnosno y će nam biti 52 stepena. Dakle, odredili smo y. Sad, kako ćemo naći x? Pa, s obzirom da znamo da je x plus y, odnosno c ovaj ugao 90 stepeni, dakle, imat ćemo da je x jednako 90 stepeni minus 52 stepena, pa će x biti jednako, dakle, ovo će u stvari biti 38 stepeni. Dakle, našli smo oba ova ugla koja se traže. I time rešili i drugi zadatak. Idemo na treći. Izračunaj obim jednakokrakog trapeza ako je mera jednog unutrašnjeg ugla 60 stepeni, a dužine osnovice su 10 i 4 cm. Dakle, opet crtamo skicu. Uvijek kada radimo zadatke iz geometrije, crtamo skicu da bi nam bilo lakše za rešavanje. Obeležimo trapez, dakle imamo A, B, C, D. Ako je mera jednog unutrašnjeg ugla 60 stepeni, dakle imat ćemo da je ovdje 60 stepeni, osnovice obeležavamo sa A i B, dakle to su ove dve paralelne stranice, one su osnovice, duže je A, kraća je B, a s obzirom da je jednakokraki, dakle kraće ćemo obeležiti sa C, dakle to su dve iste dužine, pa obeležavamo istim slovom. Pošto su ugao 60 stepeni oštar, dakle to će biti ova dva ugla dole. Kod jednakokrakog trapeza isto imamo dva jednaka ugla. Dužina osnovice su A je 10 i B je 4 cm. Dakle, mi treba da odredimo obim. Obim se izračunava kao zbir svih ovih stranica, odnosno A plus B, pošto imamo 2C, pisat ćemo 2 puta C. Dakle, da bi izračunali obim, fali nam ovo C.
Ajmo da vidimo, iz onoga što imamo dato, imamo ovaj ugao ovde, pa ću ja pokušati to da iskoristim. Povući ću visinu iz temena D. Visina uvek ide pod pravim uglom, tako da ovde imam 90 stepeni. Ovaj deo ovde mogu da obeležim sa x. Pošto imamo 90-60, treći ugao u ovom trouglu će biti 30 stepeni. I uvek kada dobijete ovakav trougao koji je pravougli i ima uglove 60 i 30, ove oštre, dakle to je specifičan trougao u matematici i kod takvog trougla kažemo da je on polovina od jednakostraničnog, dakle ovo nam je visina h. Ajmo ovako da ga precrtamo dole. Dakle, imamo h, imamo 90 stepeni, imamo 60, ovo je c, ovde sam obeležila se x i ovde je 30 stepeni. Ako ja sad uzmem i produžim ovaj drugi deo, dakle za istu ovu dužinu i ovo ovde, i ovde stavimo 30 stepeni, ovde će biti 60, ja dobijem jednakostranični trougao. Kod jednakostraničnog trougla sve stranice su jednake, dakle svi uglovi su po 60 stepeni, a stranice su jednake, pa će i ovo sve biti jednako c. A ovo ovde će biti, dakle ako je ovo x i ovo ovde će biti x. Pa šta mi u stvari imamo? Imamo da je c jednako 2 puta x. Dakle, stranica C se sastoji od dve ove dužine x. Ajmo da pokušamo da taj x pronađemo. S obzirom da je ovo jednakokraki trapez, povući ću i ovde visinu h, dakle visine su uvek iste, i ovo ovde će biti dužina x. A ovaj deo ovde, s obzirom da imamo pod 90 stepeni, će isto biti b. Pa vidimo da se stranica A u stvari dole sadrži od stranice B i kad dodamo ova dva x. Dakle, sve ovo je a u stvari se sastoji od x-a, od b i od x. Dakle, b plus 2x. Pa ćemo imati da je 10 cm jednako, b nam je 4 i plus 2x. Ovo je obična jednačina, 2x će biti jednako 10 minus 4. 2x će biti jednako 6 i odavde sledi da je x jednako 6 podeljeno sa 2, odnosno x će biti jednako 3. Pošto smo našli da je x jednako 3, c će biti jednako 2 puta 3, odnosno c će nam biti 6 cm. I odredili smo koliko iznosi dužina kraka. Što znači da će obim biti jednako 10 plus 4 plus 2 puta 6. Pa će obim biti jednak, dakle imamo 14 plus 12, odnosno sledi da je obim jednako 26 cm. I ovim smo rešili i ovaj poslednji zadatak. Dakle, kod ovog zadatka, dakle, bitno je da poznajete ovaj pravougli trougao, koji uvek možemo da ovako napravimo na jednakostranični. Dakle, uvek kada imate trougao koji je pravougli sa uglovima od 60 i 30 stepeni, dakle, važi ovo pravilo da je to polovina od jednakostraničnog trougla, pa je hipotenuza uvek 2 puta veća od ove stranice sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Tako smo dobili da je c jednako 2 puta x. To je sve za ovaj video. Pozdrav!